U jabučnjacima je otpočelo cvetanje, a usled najave visokih temperatura narednih dana očekuje se intenzivnije cvetanje, kada je izuzetno važno zaštititi jabuke od dva najznačajnija oboljenja, bakteriozne plamenjače i čađave pegavosti lista i hrastavosti plodova. Zaštita od ovih patogena je direktno u vezi sa vremenskim prilikama i zato je neophodno redovno pratiti vremensku prognozu. Što se tiče našeg područja, jabuke se nalaze trenutno u fazi roze pupoljka do punog cveta. Ovde je otprilike roze pupoljak puni cvet, tako da je to negde u većini slučajeva na našem području faza u kojoj se nalaze jabuke. Meteorološki uslovi su povoljni za razvoj prouzrokovača pegavosti lista i krastavost plodova, odnosno venturije. Tako da bi i najznačajnije, tako je, najznačajnije bolesti jabuke, tako da bi bilo dobro da se u ovom periodu odrade tretmani kombinacijom kontaktnih i sistemičnih fungicida kako bi se zaštitio lisna masa od ovog prouzrokovača. S obzirom da je to jedan od najznačajnijih bolesti kod jabuke, Nevzatovićeva preporučuje da se zbog stalnog prirasta novog lista ovaj prouzrokovač prati i tokom čitavog maja. U ove tretmane obavezno je uključiti i zaštitu protiv pepelnice. Zbog visokih temperatura koje su prisutne sada kod nas, pojavljuje se veća brojnost biljnih vaši, tako da bi bilo dobro odraditi tretman nekim insekticidima, ali ne sad u ovoj fazi zbog cvetanja jabuka, nego čim se završi cvetanje, da se odradi tretman i insekticidima protiv biljnih vaši. Tako da jer zbog raznih polinatora, pre svega zbog pčela, u cvetanju je strogo zabranjena primjena insekticida. Tretmane sprovoditi u najtoplijem delu dana po tihom i suvom vremenu, a prilikom primjene pesticida, napominju stručnjaci, neophodno je pridržavanje svih preporuka koje ukazuju na smanjenje opasnosti za pčele i druge oprašivače.